Penny Plus je sa ponosom najavio svoj Penny kućni sajam koji se održava danas 7. i sutra 8. septembra na tri lokacije, odnosno tri poslovnice, Penny Velešići, Penny Neđarići i Penny Blažuj. Mi trenutno se nalazimo na lokaciji u Velešićima i idemo da vidimo kakva je situacija u ovom prodajnom centru. Ovdje sam od 10 do 18 sati, danas i sutra. Veliki odziv građana i pozivamo sve da nam se pridruže u Penny Velešići. I ovim putem pozivam još i građane da nam se pridruže danas i sutra, još do 18 sati smo ovdje i rado ćemo da im se pridružimo i pokažemo šta to Penny sve ima. Dobar dan, moje ime je Doris Rac i ja sam marketing menadžer Penny Plus grupacije. Danas se nalazimo u Neđarićima u Penny Plusu gdje se održava Penny kućni sajam. Ovo je najbrojniji kućni sajam koji smo do sada organizovali, gdje imamo preko 60 učesnika u tri poslovnice. Penny kućni sajam se održava 7. to jeste danas i sutra 8. septembra od 10 do 18 sati i pozivamo sve naše kupce da nas posjete danas i sutra u Penny Plusu.